Naučite da čitate između redova. Povodom 50. izdanja romana Vuka Draškovića Sudija, gosti presije su Vuk Drašković i glavni junak romana Ilija Radulović. Novinarka lista Blic Tatjana Nježić, koja je nedavno objavila knjige Ne daj se, Mira Banjac, Dragan Nikolić, Gorostas sa Beogradskog asfalta, komentariše događaje u kulturi. Presija autora Zorana Panovića. Večeras u 22:40 na RTV 1.